Srđan Lalić, kako saznajemo tokom današnjeg ročišta u specijalnom sudu koji se vodi protiv klana Veljka Belivuka, spomenuo je starletu i učesnicu Zadruge 6 Aleksandru Nikolić, koja je javno postala poznata jer se, kako se sumnja, bavila prostitucijom u Bujanovcu. Pitanje je tokom ročišta svedoku okrivljenom postavljao njegov nekadašnji šef Marko Miljković, koji ga je u jednom trenutku pitao da li je ikada protivrečio. Jesam, na primer, tebi dođe starleta Aleksandar Nikolić i imaš odnose sa njom i ti kažeš kako je dobra riba, a ja kažem nije, rekao je Lalić. Podsećamo, Aleksandar Nikolić, učesnica realitija Zadruga, postala je poznata u javnosti po svojim turbulentnim odnosima u realitiju. Ona je također skrenula pažnju na sebe pričom koja je ispljuvala da je u Bujanovcu radila kao hostesa, dok su ostali zadrugari nagađali da se bavila najstarijim zanatom. Ona je između ostalog tokom svog učešća u realiti programu nosila i navijačku majicu. Također, Nikolićeva je hapšena u Turskoj, kada je policija upala u lokal u kojem je ona navodno radila kao poslovna pratnja i u kojem je radila bez radne dozvole. Neko je prijavio devojke da rade na crno. To je bilo u Turskoj. Policija imala dojavu da je tu prostitucija. Bili smo 5 dana u pritvoru. Ispričala je javno Aleksandar Nikolić.